والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، na početku ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da očistimo svoje nijete, da ukabuli naša djela, da nam olakša dunjalučka iskušenja, pomogne nam da ustrajemo u njima i da ovaj život završimo onako kako on subhanahu wa ta'ala voli i zadovoljan, i da nas učini od onih koji su uspjeli i na dunjaluku i na ahiretu. Prije nego što nastavimo sa lekcijom koja je na redu, lekcija o Sahranatu Hadisu koji govori o tome, dugujem odgovor sa prošlog seminara na pitanje koje je bilo vezano koristi koje spominje Kur'an da ima u alkoholu. Ono što sam uspio naći od govora i sam slučenjaka nije mnogo na ono što sam već napomenuo prošli put, da čovjek, znači, uzimajući alkohol, jel možda mu pomogne da privremeno pobjegne od svojih problema, da mu možda olakša da prebrodi stid, da mu nekada možda da i jedan vid hrabrosti i odlučnosti. I sam slučenjaci spominju da korist od alkohola imaju oni koji ga proizvode i prodaju, znači zarađivajući ili ukratko rečeno materijalnu korist. To je otprilike spomenuto od koristi alkohola. A mi smo kod lekcije o istikametu i 21. hadisa najvije zbirke hadisa, gdje se spominje an Abi Amrin raqila Abi Amrat Sufjan ibn Abdillah radijallahu anhu qal: Kultu ja Rasulallah, kul li fil islami qavlan la as'alu anhu ahadan gajrek. Qala: Kul amantu billahi thumma istakim.
Ebi Amr, a neki kažu da je Ebi Amr Sufjan ibn Abdillah radijallahu anhu, kaže: Kutu ja Rasulallah, kulli fil islami qawlen la es'alu anhu ahadan gajra. Pitao je on Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam: Reci mi nešto o islamu, nakon čega neću imati potrebu da pitam nekog drugog sem tebe. Pa mu je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam odgovorio: Reci, vjerujem u Allaha, a potom ustraj na tome. Reci, vjerujem u Allaha, a potom ustraj na tome. Ovu predaju bilježi ima Muslim. I ovo je još jedan od kratkih sažeti oporuka vasijeta Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam ashabima, a i pripadnicima njegovog ummeta do sudnjeg dana. Govoriti o istikamati, o ustrajnosti na pravom putu je itekako bitno za svakog mu'mina i mu'mina. Ako se pitamo zašto je ovaj hadis i ova lekcija i ova tema izabrana da se obrađuje na predviđenoj pouci, jasno je da bi naznačili onima koji podučavamo islam i prenosimo propise islama i pouke i poruke izreka Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da naznačimo da čovjek čitav svoj život mora ostati ustrajan na putu istine. To nam poručuje i uvijek ili često put napominjan ajet prilikom hutbi govora: وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. I nemojte umirati osim kao muslimani. To jest, da pojasnimo, da nema preciziranog vremena, određene količine ibadeta, života, nakon kojih čovjek, ukoliko ustraje i ispuni ga, spada i odgovornost i obaveze, i on je dao svoje. Ne. Nego čitav njegov život do posljednjeg trenutka na dunjalku mora biti proveden u pokornosti uzvišenom Allahu, i da se takav i završi, i da čovjek kao mu'min, kao vjernik, kao pokoran Allahu napusti dunjalku. Jer je problem kada vidimo mnoge zrele osobe, punoljetne osobe, koji su u svom djetinjstvu, bilo ranijem ili kasnijem, redovno pohađali mektebe, učili o islamu, učili Kur'an, klanjali, postili. Međutim, sve su to zapostavili. Kao da su oni dali svoj hak, kao da su izvršili svoju obavezu, pa o tome više ne treba razmišljati, ili kao da je to za nekakav bio hobi ili dječiji život, popunjavanje vremena i tako dalje. Pa kad odrastu, ponese im život, mladost, dunjalučka iskušenja, prohtjevi, onda se sve to stavi po strani. Što je pogreška. Kur'anski ajeti i ova predaja Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme govori da nije tako ispravno. I da život muslimana i muslimanke mora završiti u pokornosti Allahu.
kako bude proveden, tako i da bude završen. I da se čovjek bori čitavog svog života da ostane na tome, da ustraje. Sa naznakom da ustrajnost u nečemu ne znači ne pogriješiti. Kako kaže narod, nije sramota pasti, sramota je da više ne ustaneš. Sramota je da više nakon što padneš ne ustaneš. Jer svakom se može desiti da padne, da pogriješi, da izgubi kontrolu, da izgubi ravnotežu. Međutim, sramota je da čovjek, gubitnik je onaj koji ostane takav, koji se ne uspravi i ne suoči sa svojim problemom i pokuša da popravi svoje stanje. A ujedno i odgovor na hadisu je onima koji propovijedaju i tvrde da kada čovjek dođe do određene deređe stepena, da sa njega spadaju propisi islama. Odnosno da više za njega nema farda ni vađiba, niti harama. Nije obavezan da klanja, nije obavezan da posti, nema harama, može da radi šta hoće i tako dalje, i tako dalje. Što je, kako vidimo iz hadisa, greška. Kaže ravija, rekao sam o Allahu poslaniče, reci mi o islamu nešto. Vidi se želja i nastojanja ashaba da nauče nešto, da iskoristi društvo sa Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da nauče nešto što će im koristiti čitav život. Nisu ga pitali nešto što je korisno u trenutku dva, dan ili pet. Nego su tražili od njega oporuku koja će ostati sa njima i koristiti im do kraja njihovog života. I mi smo već imali priliku da navodimo primjere, i mnogo je primjera nastojanja ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme da što više nauči, da spoznaju islam, da nauče propise i pravila od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato je na mu'minu i mu'minki da traže i koristi, da uče propise, da uzimaju poruke i pouke Kur'ana i sunneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje god mogu, ne da čekaju da im neko donese, nego da oni traže. Zato je u arapskom jeziku onaj koji uči nazvan talib, talib ilm. Talib u arapskom jeziku, u jezičkom značenju, znači osoba koja traži nešto. Od glagola talebe, onaj koji traži. Znači, ne onaj koji čeka i kome se donosi, nego onaj koji traži. I zato je pravilo kod islamskih učenjaka da kažu da se znanju odlazi, a ne da znanje dolazi. Da je pravilo da čovjek odlazi znanjem, tražiti znanjem, a ne da čeka da mu znanje dođe samo po sebi. Što je danas naš hal, nažalost. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Kul amantu billahi thumma istaqim."
Reci vjerujemo Allaha i potom ustraj. Summe stepim je ovdje, a potom ustraj je naznaka da su djela od Islama i imana. Da su djela, praktična djela od imana. Jer ustrajnost zahtjeva izvršavanje djela. Potom ovdje glagol dolazi u imperativu, istakim, ustraj. Ne ako hoćeš, ako želiš, nego moraš. A ustrajnost, najlakše je definisati, kako pravi ustavni učenjaci, sulubu siratom istakim. Slijedjenje siratom istakim. Pravog puta. Ništa više, to je ustrajnost. Kod ustrajnosti bitnu ulogu igra ustrajnost jezika i srca. Predaj koji bilježi imam Tirmizi rahmetullahi alejhi kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yastaqimu imanu 'abdin hatta yastaqima qalbuhu, wa la yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu." Kaže neće iman roba biti ispravan na istikametu sve dok njegovo srce ne bude ispravno i ustrajno, odnosno na istikametu. A srce ne može biti ispravno i ustrajno dok jezik čovjeka ne bude takav. Znači i on ispravan i ustrajan. Znači sve su to povezane stvari. Kao što Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem napominje, šta je uzrok širenja ljubavi među muslimanima? Pa kaže nećete vjerovati, dok se nećete ući u džennet, dok se ne budete voljeli. A hoćete da vas uputim na ono, nećete znači ući u džennet dok ne budete vjerovali, a nećete vjerovati dok se ne budete voljeli, a hoćete da vas uputim na ono, što će znači pomoći širiti ljubav među vama, širite selam. Znači selam veže sa ljubavlju, sa imanom, sa ulaskom u dženne, sa uspijevom. Znači, polazak i početna tačka toga, također i ovdje. I mi znamo da Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je jasno naglasio, govoreći da on garantuje džennet. Džennet garantuje onome ko garantuje njemu svoj jezik i pogled. Garantuje mu džennet. Zato se prenosi od Ebu Saida, neki kažu da je to njegov govor, međutim neki navode rivajet da je prenio od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje se kaže iza asbaha ibn Adam fa inna al-a'dala kullaha tukaffiru al-lisan fa taqul. Kaže kada osvane sin Adamu, svi organi njegovog tijela savjetuju ili upućuju njegov jezik govoreći ittaqillaha fina, boj se Allaha za nas. Znači boj se Allaha za nas. Innama nahnu bik, mi smo vezani za tebe. Fe istaqamte istaqamna, ako ti budeš znači kako treba i mi ćemo biti. Fe in i'vajajte i'vajajna, a ako ti skreniš, skrenut ćemo i mi. Znači svako jutro, na osnovu ove predaje se spominje da organi ljudskog tijela govore jezikom. U summe stepim, potom ustraj, islamski učenjaci u tefsiru pojašnjenju ovog dijela hadisa navode značenja i s takvim znači ustraj na obavljanju fardova, neki kažu na tevhidu, neki pojašnjavaju očisti svoj nijet prilikom dijela i tako dalje. Međutim, sva značenja su bliska i ova izraz s takvim ustraj može znači da sadrži svako od ovi značenja. Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaiika alla takhafu wa la tahzan. Kaže oni koji kažu naš gospodar je Allah, a potom ustraju, na njih se spuštaju znači meleci
govoreći ili njima se spuštaju meleci govoreći im nemojte se bojati i nemojte biti tužni. Fastaqim kema umirt. O bitnosti istikameta govori ovaj dio kuranskog ajeta sure Hud, gdje se naređuje Allahom poslaniku s.a.v. Fastaqim kema umirt. Ustraj onako kako ti je naređeno. Znači ako je ustrajnost naređena Allahom poslaniku s.a.v. preče je da bude naređena nama ili sredbenice njegovog umeta i preče je da se njima naređuje jer mi znamo ko je Allahom poslaniku. Znači ne samo da je odabran čovjek nego odabran poslanik. Dovoljno govori ako je njemu nešto naređeno. Jer isto kao što kažemo za praksu Allahov poslanika s.a.v. da dovi Allahu govoreći ja mu kalib el kul febit kalib el adin molići Allaha na seždi učvrsti moje srce na tvom putu. Znači od i onih ovaća se Allahu, znači moli Allaha ti koji prevrćeš znači ljudska srca učvrsti moje srce na pravom putu. Znači ako je Allah poslanik s.a.v. molio Allaha onda je preče da moli moli njegovi sedbenici. Također, kada govorimo o istikametu, islamski učenjaci spominju od sebeba i uzroka šta potpomaže čovjeku prilikom ustrajnosti na istikametu. Jasna je stvar, pravilo, da na istini, na pravom putu ustraju iskreni i čvrsti. Iskreni i čvrsti. Oni koji su spoznali istinu i kojima je stalo da budu na toj istini i umru onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljio. Najčešće islamski učenjaci spominju da čovjeku na istikametu pomaže prije svega znači dova Allah da čovjeka očisti. Kao što smo znači vidjeli iz primjera poslanika s.a.v. koji je dovio za sebe. Znači da čovjek dovi Allahu da ga očisti. Jer to je poruka ihdi nas sirata mustaqim. Uputi nas na pravi put. Svaki dan, svaki rekat. Nešto što kaže, kao što su htjeli reći orientalisti, da muslimani sami sumnjaju da se ide pravi put. Jer dobiju put na sam pravi put. Kaže, na osnovu gajeta oni sami sumnjaju da li se ide pravi put. Nije sumnja u tome, nego ihdi nas sirata mustaqim, uputi me na pravi put, znači učvrsti me. Uputi me jer ja nekad mogu i pogriješiti. Ne mora značiti ako sam na putu istine u osnovi da nekad ne mogu skrenuti u pojedinim stvarima i pogriješiti. Jer dešavalo se i kao što znamo iz biografija islamskih učenjaka koji su nekad u pojedinim akaidskim djelima ubjeđenjima pogriješili. U fikskim meselama pogriješili. U shvatanju određenih stvari pogriješili. Međutim, to ne znači da nije na pravom putu. Zato čovjek znači, je uvijek sklon da pogriješi. Zato dovi da ga Allah Dželešanu uputi, napravi put da ga učvrsti na tom. I zato je dova Allah, jer nikad čovjek ne smije garantovati. Jer možda zbog nekog od grijeha ili od neke nečistoće koja se može naći u čovjekovom srcu, može Allah odvesti čovjeka u zabludu i kazati. Ebu Bekr radi Allah je spominjao, kaže, kad izostavim jedan od sunneta, znači potvrđeni sunnita koji je praktiko Allahu poslanik s.a.v. bojim se da me Allah ne vede u zabud. Bojim se da me Allah ne vede u zabud. Zbog jednog sunneta je izostavljeno. A koliko čovjek pravi manjkavosti u obavezama, u fardovima, ono što mu je obaveza da izvrši. Znači bojati se da neka čovjek zbog riječi, kao što kaže poslanik s.a.v. čovjek će nekad izreći riječ koju neće davati pažnju, ona će ga odvesti na dno džehennema. Znači šta može biti razlog da čovjek bude kažnjen, da ga Allah subhanahu wa ta'ala odvede u zabludu i skrene s pravog puta. Čovjek ne zna. Stoga ostaje dova Allahu da ustrajnost. I zato čovjek kad čuje da je neko popusti u vjeru, ne treba se odmah okrenuti ka kritikama i pogrdnim riječima ovakvi, onaki ili šta ja znam. Nego na prvom mjestu dolazi ibret da se utječe na Allahu od toga. Da sam vas spasio takve stvari. Od iskušenja po koji možemo i mi zapas kada popustimo i ostavimo na ovu zato kažu islamski učenjaci, nikad čovjek ne smije garantovati. Puno je primjera bilo. Namad je primjer
jednog od islamskih učenjaka koji je napisao nekoliko dijela izrazito dobri u odbrani istine, odbrani Kur'ana, odbrani sunneta. Islamski učenjaci su za njegova dijela rekli da je kupio za njih džennet. Znači, toliko su vrijedne, toliko su dala koristi, kažu, kupio je džennet. Međutim, opisivali su ga kao izrazito ponositu, kiburlu osobu. I na kraju je završio na dalalet i umro kao kjavu. Iako je, znači, prije toga činio hajli djela, međutim, zbog njegove oholosti, kibura Allah ga je odveo zabudu i umro je kao neprijatelj islama. Znači, čovjek u tim stvarima uzima ibret za sebe, molići Allaha da ga sačuva takve iskušenja. Potom, na drugom mjestu dolazi izučavanje islama. Jer znamo da uzvišeni kaže innema jahše Allahe mina ibadu lema. Da se najviše i istinski Allaha boje učeni ljudi, ulema. Jer što čovjek više znanja uzima, sve je čvršće i sve vidi jasnije dokaze ispravnosti vjere, jačine vjere, istinitost pravog puta. Sve više pojačava se njegovo ubjeđenje, izučavanjem i učenjem islama. Zato se spominje predaja da je jedan papi, jedan učen insan, teži šetan od 1000 pobožnjaka. Od 1000 pobožnjaka. Jer teži je da zavede jednog učenog insana, nego ne znam koliko pobožnjaka. Zbog njihovog neznanja. I mi znamo da često puta mnogi sumnje se pojavljuju kod braća i sestara od islama. Sve zbog neznanja. To bi će običan insan i postavi par šetanskih pitanja i onda se počne vrstati po glavi. Možda je pravo, jer se tako počne sumnje. Sve zbog neznanja. Sve zbog nepoznavanja islama i da odgovoriš, da nađeš rješenje za tu šupku. I to nije rijetkost. Stoga ostaje čovjeku da što više se trudi da spoznaje i nauči islama, jer samim time sve će biti čvršće za Allahovu pomoć na putu istine. Potom društvo. Društvo koje čovjeka pomaže i znamo da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao al-mar'u ala dini khalil, da je čovjek na vjeri svoga prijatelja. Da je čovjek na vjeri svoga prijatelja. Jer čovjek družeći se sa hajli insanima, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad poredi primjer lijepog društva i lošeg, kao primjer onog koji ima miris i kolača. U najmanju ruku čovjek, ako ništa drugo, osjetit će lijep miris, osjetit će hajli društvo. Ako neće naučiti nešto možda korisno, neće napraviti grešku. Potom, družeći se sa ljudima koji su nosioci ispravnih ideja, ibadeta i pokornosti Allahu, uvijek je mogućnost da te nasavjeti. Da ti pomognu da popravi svoje greške. Loše društvo samo može da te više odvlači u problem. To je sigurno tako. Praksa je pokazala da čovjek, jedna od prvih naznaka nečijih dalaleta i popuštanja vjeri jeste udaljavanje od džemata muslimana. I ne druženje s muslimanima, ne obilazak s muslimana. To je jedan od prvih znakova dalaleta i popuštanja vjeri. Kad ga više među sjelima gdje se uči Allahova knjiga i sunat Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na predavanjima, na druženjima, na aktivnostima, gdje može pomoći sebi ojačati svoj imam, nema, to je velika naznaka da već počinje popuštanje i ostavljanje vjere. Po pitanju istikameta, bitno je napomenuti još jednu stvar. Da, kao što smo rekli, istikamet ne znači ne pogriješiti. Istikamet ne znači da sve bude kako treba, nego nastojanje da čovjek što više ispuni svoje obaveze. I u predaji koji bilježi imam Ahmed Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže istaqimu walan tudilu. Ostanite ustrajani na istikametu, ali nećete biti, znači, mogućnost da to u potpunosti ispuni. Znači, bit će manjkavosti. Zato je naređeno da
čovjek čini istighfar. Wastagfiru, kako se napominje, tražite od Allaha oprosta. Znači, istikamet ne znači da čovjek ne pogriješi. Istikamet ne znači da čovjek sve u potpunosti, međutim da nastoji onoliko koliko je u stanju da izvrši od obaveza da se kloni Allahovi zabrana. Zato Allah poslanik sallam kaže seddidu wa faru. Nastojite da ispravno učinite. Ako niste u stanju, pa makar blizu. Islamski učenjaci primjer istikameta navode kao primjer strijelca koji gađa metu. Pa kaže ako nije u stanju da pogodi centar, on makar nastoji da bude što bliže. Zato je Allah poslanik sallam napomenuo seddidu wa faru. Znači, nastoji da ispuniš onako kako treba. Ako nije stanje u akvariju, budite makar blizu onoga što se traži. Makar onoliko koliko ste u stanju da budete što bliži ispravno istini. Znači, uz maksimalan trud i nastojanje. I pravilo je, kako islamski učenjaci kažu, al-amal bi khawatim, da su djela na osnovu završnice. Zato čovjek mora moliti Allaha da ili završi ovaj dunjalu onako kako je najbolje za njega i da se boji loše završnice. Da se boji loše završnice. A rekli smo i da, već napominjali prije, da govori hadis poslanika sallallahu alaihi wa sallame men kjane ahiru kelami la ilaha illa dakhal dženne, čiji zadnje riječi budu la ilaha illa ući će u dženne. Da ne znači da će svako biti u stanju da izgleda. Jer onaj čiji život bude protekao u tom značenju, može očekivati da će ih završiti s tim riječima. Međutim, onaj čiji život bude protekao u kršenju la ilaha illallah i onog što traži od nas, tako da ih izgovori i da ga Allah počasti zadnje trenutke da završi s tim riječima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam opusti i da nas učesti na putu istine.